Na današnji dan okončana je Kolubarska bitka, najznačajniji okršaj između vojske Kraljevine Srbije i Austro-Ugarske u Prvom svjetskom ratu. Završena je nakon mjesec dana uspješnom protivofanzivom koju su izvele snage Prve armije pod komandom generala Živojina Mišića protiv brojnije i bolje opremljene Austro-Ugarske vojske u trenutku kada je čitav svijet očekivao vesti o kapitulaciji Kraljevine Srbije. Pobjeda u ovoj bitci podigla je ugled Srbije među saveznicima i učvrstila samopouzdanje srpske vojske i naroda, rekao je prilikom odavanja počasti stradalima kod spomen kosturnice u Aranđelovcu predsjednik opštinskog odbora Subnora Radomir Radosavljević. Ovdje su u ovoj spomen kosturnici ratnici srpske i austrougarske vojske, njih više od 4000, našli zajednički mir. Ovo je jedinstven primjer da se posle krvavih borbi u istu grobnicu sahrane i srpski i neprijateljski vojnici. Još brojnija zajednička grobnica je u Lazarevcu. Kolubarska bitka vođena je od 16. novembra do 15. decembra 1914. godine na frontu od 200 km protiv dva puta brojnije i nemerljivo bolje opremljene Austro-Ugarske vojske. Srpska vojska, kojoj je predviđen potpuni slom, za kratko vrijeme je reorganizovana, osposobljena da pređe u kontraofanzivu i da danese neprijatelju odlučujući poraze. Epilog bitke je da je srpska vojska posle krvavih borbi do nogu potukla 5. i 6. austro-ugarsku armiju. Na današnji dan, 15. decembra 1914. godine, Srbija i Beograd bili su slobodni. Narednog dana srpska vrhovna komanda je objavila: na teritoriji Srbije nema više ni jednog neprijateljskog vojnika. Ta bitka je bila jedna od najkrvavijih koju je srpska vojska vodila u Velikom ratu. Tokom bitke poginulo je više od 57.000 austro-ugarskih vojnika i oficira, a Srbi su zaplenili veliku količinu ratnog materijala i oružja, uključujući i dva aviona, više od 140 topova, 3500 vozila sa municijom i 60.000 pušaka. Na srpskoj strani stradalo je oko 22.000 ratnika, a više desetina hiljada je ranjeno. General Živojin Mišić posle bitke unaprijeđen je u čin vojvode. Kolubarska bitka je ključni i završni ratni događaj te 1914. godine, ne samo u Kraljevini Srbiji, već i u celoj ratom zahvaćenoj Evropi. Tamo daleko, daleko od mora, tamo je selo moje, Srbija. Svečanosti odavanja počasti stradalima u Prvom svjetskom ratu i ove godine priključili su se učenici osnovne škole Sveti Sava. Vence su položili predstavnici opštinskih odbora Subnora, Aranđelovca i okolnih gradova, opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije u Aranđelovcu i predstavnici opštine Aranđelovac.